da bude dopunski saslušan, zato što je podnio zahtjev da ima da doda nešto i dopuni svoju izjavu, i to u spisu advokata koji je angažovan bio u međuvremenu. Kako ja nisam bio prisutan, on je tada odustao da daje bilo kako dopunu izjave. Na poziv tužioca ja se danas pojavio i nakon povedljivog razgovora, odgovor mog klijenta je bio: povlačim zahtjev za dopunu izjave, ne želim više da dopunjam uopšte izjave. Ja sam htio više na licu mjesta da zamolim tužilju da mi pomogne da se lečim u bolnici jer je teško bolio od karcinoma i boji se da može da umre od srca i od strahova, od svega kako se osjeća sada u bolnici. Saopštio mi je nakon toga da u zatvoru pokušavaju da mu se približe neki zatvorenici, ne bili ga natjerali da bilo šta progovori ili zloupotrebili to prisutno, kao što je bilo nekim predmetima Ljube Bigovića i ostalih okrivljenih, kada je cimer iz sobe postao važan zaštićeni svedok. Tako da u ovom trenutku ne postoji ni jedan zakoniti dokaz. Na spekulaciju javnosti da postoje telefonski razgovori koji naoko ne predstavljaju spekulaciju, ali nisu zakoniti dokaz, nema saglasnosti Vujoševića se izvede kao dokaz, niti samog Kneževića, koji mora bude dostupan ovdje tužilaštu. Tako da, pošto nijedan konkretan svedok nije predložen, nikakva druga vještačenja ne postoji za mene ovo predmet koje će zapati sigurno ćorsukak. Pa u tom smislu sam danas i primio rješenje apelacionog suda, koje je pravosnažno, po kom rješenju je otpala i tačka 2. A tačka 2 znači da Vujošević je navodno mogao da utiče na Kneževića i na neke jedne svedoke. Ona je otpala, njemu ostala samo tačka 1, povodom čega ćemo ponovo puti zahtjeva ovog puta za jemstvo, tako što će založiti stan i neku nepokretnost da bi se obezbedilo prisustvo, iako se čovjek dobrovoljno javio. Dan pre toga ja u tome sam priložio dokaz, sam se dogovorio sa tužiocem da će se on pojaviti u zakazano vreme. Čovjek je... Znači jemstvo da bi se branio sa slobode? Da bi se branio sa slobode. Mislim da je vrlo uznemiren, da je uplašen i ja... Nije mi do kraja to saopšti, ja mislim da ga stalo tom pritiskuju da promijeni neku izjavu, da tereti sebe i Kneževića, što naravno ću ja da sprečim. Branit ćemo se po zakonu, teret dokazivanja tužilaštu, nek pruže dokaze, pa sa njima možemo polemisati. Da li postoji opcija da pregovara s tužilaštom po pitanju drugih aktera od snimaka? Dok sam ja branilac, moj klijent neće biti svedok saradnik, niti će sarađivati sa tužilaštom, tako sam radio 40 godina, tako će biti sa predmetom Vujošević. Sa tužilaštom praviti dilove i protiv drugih okrivljenih, to je bilo nemoralno i protiv kodeksa profesionalne advokatske etike. I ako ćemo se ovom predmetu voditi kao i mnogim predmetima koji su meni poznati, jer su zaštićeni svedoci saradnici glavno dokazno sredstvo, onda je tu nešto vrlo problematično u samom postupku i sa pravnom državom. A da li je bilo pokušaja? Pa ja procenjujem da je bilo.